Među 115 nadarenih studenata koji su dobili stipendiju je i Belkisa. Studentica je završne godine Medicinskog fakulteta Univerziteta u Tuzli. Ponosna na sebe, ali i na ostale, kako kaže, uspješne mlade ljude, jer je ovo priznanje za njihov trud i zalaganje tokom školovanja. Ova stipendija je svakako veliki podsticaj da prema svim svojim zacrtanim ciljevima zapravo samo idemo što jače. Dodjela stipendija nadarenim studentima pokazala je dobre rezultate u prošloj godini, kada je projekat bio realizovan po prvi put. Stoga je resorno kantonalno ministarstvo i ove godine nastavilo sa primjenom te prakse. Evo i ove godine uspješno provodimo tu mjeru i naš plan je da trajno zadržimo ovu mjeru, da pored nekih socijalnih davanja koja imamo, da imamo i nagrađivanje nadarenih studenata i učenika. Ukupno je za stipendije iz budžeta Tuzlanskog kantona izdvojeno 172.500 konvertibilnih maraka. Studenti su dobili stipendiju u visini od 1.500 maraka, a ova sredstva, baš kao za Belkisu, bit će značajna i za Mirzu. Pa za mene zapravo stipendija predstavlja, da kažem, sam taj moj uspjeh, odnosno moj sav taj trud kroz ove tri godine učenja, da je to sve, da kažem, prepoznali, to mi da kam daje motivaciju da samo idem naprijed prema svom tako cilju, da ostane ove, da kažem, ocjene i da ostanu, da kažem, te ocjene najbitnije i da naravno idem ka još većim ciljem. Na ovaj način resorno kantonalno ministarstvo želi dodatno motivisati studente da budu najbolji u svojoj generaciji, te ih podstaći da svoju budućnost grade u Bosni i Hercegovini.